U prošlosti žrtve nisu često prijavljivale nasilje u porodici, međutim, iz podataka prikupljenih od javnih tužilaštava i sudova može se zaključiti da danas sve veći broj žrtava je osnažen da traži pomoć od nadležnog organa i da ne trpi nasilje. Tako je u toku 2021. godine za krivično delo nasilja u porodici optuženo 3000 lica, od čega je protiv 2759 lica podnet optužni predlog, protiv 23 lica neposredna optužnica, dok je 219 lica optuženo nakon sprovedene istrage. U 2021. godini za krivično delo nasilja u porodici izrečeno je 2351 osuđujuća presuda sa 1027 kazni zatvora, 1278 uslovnih osuda i 15 novčanih kazni, kao i 6 kazni rada u javnom interesu. U 2021. godini takođe sudovi su izvršiocima navedenih krivičnih dela izrekli 102 mere obaveznog psihijatrijskog lečenja i čuvanja u zdravstvenoj ustanovi, 80 mera obaveznog psihijatrijskog lečenja na slobodi, 19 mera bezbednosti obaveznog lečenja narkomana, 341 mera obaveznog lečenja alkoholičara i 73 mere bezbednosti oduzimanja predmeta.